Cijene sezonskog voća i povrća daleko su veće nego prošle godine, negdje za oko 25%. Tako kilogram paradajza ove godine košta i do 5 konvertibilnih maraka, paprike čak i do 7. Jaja kao neizostavan dio svakog jelovnika najviše su poskupjela, pa sada koštaju pola konvertibilne marke po komadu. Ne znam šta da vam kažem, skupo sve. Paprika do 7 maraka, 5 maraka. Paradajz, 5 maraka, 4 najjeftiniji, krompir mladi 2,5 marke, kupus 3 marke, 2,5, ne znam šta da ti kažem, eto, graje po 5 maraka, obično ono, ostoje ta cijena. Trgovci kažu da je kupovna moć građana drastično opala za razliku od prošlih godina. U prilog im ne idu ni nove mjere vlade Hrvatske o zabrani unošenja prehrambenih proizvoda u tu zemlju, što domaćim trgovcima uveliko umanjuje promet i zaradu. I trgovci su potrošači, znaju šta znače paprene cijene, pa zato nastoje da smanje maržu na proizvode koje nude. Kupovna moć građana, da li ste osjetili da je osjetila? Ma joj, sreća moja, sad za Vaskrs nema nikog živog, ko da nije ni Vaskrs, ko da ništa nije bilo. Jet malo kad su ovi stranci bili, pa 1-3-4 dana, malce smo osjetili samo. Šta će, svuđe ima sve otvoreno, na sve Božje strane mogu kupiti, eto, i ne dolaze u pijacu, vjerujte. Evo vidite, prazna pijaca, poneko najđe. Šta se najviše uzima? Pa sad, orasi, šta ja znam, mrkva, svakom sve skupo, uzmu po 2-3 paprike po i svak kaže nama što ste tako poskupli. Ono što se nekada uzimalo na kilogram, sada kažu prodavci, se kupuje na komad. Mnogo skupo sve. Na prošlu godinu to je ko nebo je zemlja. Primanja su mala, penzije slabe. Dođe čovjek, uzme ono što mu je najnužnije. Kad došlo da uzme, dođe, uzme 2 krompira, nema, ne može kilu. E tak, pasulj isto, velika cijena, brašno, kupus. Na pijaci kažu da se ipak uzdaju u vjerne kupce, ali da je njihova kupovna moć najviše opala, posebno penzionerima. Znači, osjeti se kupovna moć građana da je opala? Ma kako nije to, to je. Ovo je, ja ne znam, to najviše nema se kome prodati. Pijaca prazna, samo mi ovi što prodajemo. To je to. Nema danas možda dvije muštenja dođe. Šta je to? Nijem tog naroda, gdje je to? Šta može? Stvarno, ja, sve mislim da je to skupo sve. Nema, šta je dojde, penzioner je kraj sve, a to, sve to meni treba. Šta je što je? 300 maraka penzija, na šta to znači? Ove slike govore same za sebe. Kupaca skoro ni za lijek, a i kada kupuju, uzimaju samo najnužnije i u ograničenim količinama. Pa je normalno da je skupo, šta da kažem, stalno skuplja nešto, ali eto. Da li su sad manje količine kad kupujete ili... Pa normalno da su manje, ne može biti da uzmeš šta hoćeš, uzima se šta se mora, eto tako. Da će biti bolje, teško se nadati. Novčanici su sve tanji, potrošačka korpa sve praznija, a povećanja plata još uvijek su samo deklarativna opredjeljenja i poslodavaca i vlasti.